Poštovani gosti, uvaženi sportisti, zadovoljstvo mi je da vas u ime Saveza sindikata opštine Pirot, Komisije za radničke sportske igre i lično pozdravim i poželim prijatno sportsko veče. Radničke sportske igre su prilika da Savez samostalnih sindikata pokaže da pored redovnih i svakodnevnih aktivnosti na zaštiti prava i interesa zaposlenih ume uspešno i da organizuje i radničke sportske igre. Uveren sam da kroz nadmetanja i sportska druženja za trenutak zaboravite na one brojne probleme sa kojima se svakodnevno suočavate. Živimo i radimo u veoma složenim uslovima. Nestaju nam preduzeća, pljačkaška privatizacija nije mogla da stane nama da mi i ovoga puta u 55. radničkim sportskim igrama imamo preko 110 ekipa i sa 652 takmičara, odnosno takmičarki. Iako, uslovno da kažem, rezultati nisu u prvom planu, ipak je ova završna svečanost prilika da najuspešnijim ekipama i pojedincima uručimo zaslužena priznanja. Koristim priliku da najuspešnijim ekipama i pojedincima čestitam na postignutim rezultatima i pozivam sve da prijave svoje učešće i na 56. radničkim sportskim igrama. Koristim priliku da svima vama, vašim porodicama, čestitam novu godinu i predstojeće božićne praznike. Hvala.